Članice Evroazijske ekonomske unije potpisale su punopravni sporazum o slobodnoj trgovini sa Iranom, koji bi trebao da zamijeni privremeni sporazum koji je na snazi od 2019. godine. Sporazum je potpisan na marginama sastanka Vrhovnog Evroazijskog saveta u Sankt Petersburgu. Dokument su potpisali predsjedavajući odbor Evroazijske ekonomske komisije Mihael Mjasniković, zamjenik premijera Rusije Aleksej Overčuk, iranski ministar industrije, rudarstva i trgovine Abbas Ali Abadi te predstavnici Bielorusi je Jermenije, Kazahstana i Kirgizije. Privremeni sporazum o osnivanju zone slobodne trgovine između EAEU i Irana potpisan je 17. maja 2018. godine, a na snazije od 27. oktobra 2019. godine.